Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova, moje ime je Slobodan Stanković. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa predstavnicima Hrvatske nacionalne manjine u Srbiji. Predsednik Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini Tomislav Žigmanov rekao je da je Vučić pružio uveravanje delegaciji saveza da će Hrvati u Srbiji biti integrisani u svaki segment društva i da se nikako ne smeju osjećati ugroženo. Sastanak je, kaže, bio veoma plodonosan. Vučić je prema Žigmanovu poručio da se Hrvati nikako ne smeju osjećati ugroženo i da će biti integrisani u sve segmente društva. Predsednik Srbije sastao se sa predstavnicima hrvatskih udruženja nestalih lica. Sastanci se realizuju nedelju dana nakon što je predsednik Vučić bio u poseti Hrvatskoj na poziv predsednice Kolinde Grabar-Kitarović. Premijerka Srbije Ana Brnabić izjavila je danas na otvaranju treće nacionalne konferencije vlade Srbije i privrede Izlaz iz sive ekonomije da će ove godine startovati jedinstvena informaciona platforma e-inspektora, koja će do juna umrežiti prve četiri inspekcije. Brnabićeva istakla da će ta platforma još bolje povezati i koordinisati rad inspekcije u Srbiji. Ona je rekla da će do sredine 2019. godine biti umrežene sve 42 inspekcije, što će uvesti potpunu transparentnost u rad inspekcije. Početkom proleća u Fruškogorskoj ulici u Staroj Pazovi kreće izgradnja 169 stanova namenjenih izbegličkim porodicama. Polovinom januara projekat je predstavljen građevinskim kompanijama kako bi se podstakle domaće kompanije da uzmu učešće u izgradnji kompleksa zgrada. U opštinskoj stambenoj agenciji ove sremske opštine ističu da je cilj projekta obezbeđivanje trajnih stambenih rešenja za preko 5000 izbegličkih porodica u 117 gradova širom Srbije, među kojima je i Stara Pazova. Projekat se finansira sredstvima Evropske unije, a vredan je 335 miliona evra. Podsećamo, opštinsko rukovodstvo u saradnji sa opštinskom stambenom agencijom i komesarijatom za izbeglice preduzima više značajnih aktivnosti koje doprinose rešavanju stambenih pitanja za izbeglice, kao što su kupovina seoskih kuća sa okućnicom, nabavka građevinskog materijala i izgradnja montažnih kuća. Odeljenje za poljoprivredu opštine Stara Pazova organizuje predavanje na temu IPARD programi za sve zainteresovane poljoprivredne proizvođače sa teritorije opštine. Predavanje će se održati sutra, 21. februara, u maloj sali Bele zgrade sa početkom u 11 časova. Poljoprivrednim proizvođačima će biti predstavljeni principi i mehanizmi funkcionisanja IPARD programa u Republici Srbiji, investicije u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava kao i oni koji se tiču prerade i marketinga poljoprivrednih proizvoda i proizvoda ribarstva i ulaganja u ruralnu ekonomiju. Na kraju predavanja poljoprivredni proizvođači imaće priliku da se upoznaju sa procedurom konkurisanja za IPARD i izrade biznis planova za potrebe ovog programa. U opštini Inđija danas je potpisan ugovor sa investitorom firmom iz Nove Pazove koja je kupila zemljište od 2 hektara i 29 ari u industrijskoj zoni na lokaciji 15. U prvoj fazi otvara se mogućnost za zaposlenje 50 radnika. Od ove prodaje u opštinsku kasu slilo se 12 miliona 700.000 dinara, a u lokalnoj samoupravi posebno ističu činjenicu da se radi o domaćem investitoru. Čišćenje snega i posipanje soli na lokalnim putevima u Staropazovačkoj opštini podsjetili su nas da zima još uvek traje. Za prohodnost na lokalnim putevima u ovoj sremskoj opštini odgovorno je javno komunalno preduzeće Čistoća Stara Pazova. Sneg, kiše ili olujni vetar samo su neke od glavnih uzroka koji otežavaju saobraćaj, pa se gotovo svakodnevno, pogotovo tokom zimskog perioda, apeluje na oprez u vožnji uz obaveznu zimsku opremu. Snežne padavine na trenutak su tokom jutra formirale pokrivač što je dežurne ekipe Staropazovačke Čistoće izvelo na teren u ranim jutarnjim satima. Iz nadležnog preduzeća ističu da soli i rizle ima dovoljno, te da je neophodna mehanizacija na raspolaganju ukoliko snežne padavine nanesu dodatne probleme na lokalnim delovima puta, pa tako vozači ne moraju brinuti o stanju na putevima. Elektrodistribucija najavljuje isključenje za sutra u Staroj Pazovi u periodu od 9.30 do 14.30. Bez struje će biti trafostanica Centar, odnosno ulica Kralja Petra I, od broja 1 do 19 i Ćirile i Metodije od broja 2 do 18. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. Na Međunarodni dan maternjeg jezika u Narodnoj biblioteci Dositej Obradović u Staroj Pazovi održat će se književno veče pod nazivom 5 pesnika, 3 prevodioca, 2 naroda, 1 poezija. Najavljeno je predstavljanje prevoda knjiga 5 srpskih pesnika objavljenih u izdanju Društva slovačkih književnika iz Bratislave u Slovačkoj. U pitanju je poezija Radomira Andrića, Jeremije Lazarevića, Dragana Jovanovića Danilova, Ivana Negvišorca i Zorana Đerića, a prevodioci su Zdenka Valent Belić, Miroslav Demak i Martin Prebuđila. Književni susret počinje u 17 časova.
Juniorska reprezentativka Srbije u streljaštvu Marija Malić osvojila je bronzanu medalju prvog dana evropskog prvenstva u mađarskom Đeru u disciplini vazdušna puška. Članica jedinstva iz Stare Pazove sjajno je gađala u kvalifikacijama po novim pravilima i ostvarila najbolji rezultat koji je ujedno i novi evropski i svetski rekord. A posle 10 dana pauze, sutra se nastavlja prvenstvo u Košarkaškoj ligi Srbije. Na programu su utakmice 19. kola. Košarkaši Dunava i Stari Banovac igraće u Staroj Pazovi, a rival će im biti Spartak i Subotice. Dunav se trenutno nalazi na 12. mestu na tabeli sa 26 bodova. Utakmica sa Spartakom se igra u Hali Park od 19:30. Sneg, vetar i kiša nas očekuje do kraja nedelje, a onda još hladnije. Sutra slično vreme današnjim, oblačno, mestimično sa kišom i susnežicom uz košavu. Minimalna 1, maksimalna dnevna 4 stepena. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji, ostanite dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova. Prijetno.